ništa nam drugo ne preostaje nego da se smejemo. Jer su svi depresivni, moramo se lečimo osmehom. Smej se. Smej se. Ako nemaš para, ako imaš dete, ako ga nemaš. Ti hoćeš dete, a nema ko da ti napravi. A ja hoću dete, a nema ko da mi ga rodi. A jebi ga. Tako ti je to. Ti si žena i hoću da imaš dete, ali nema ko da ti ga napravi. A ja hoću dete, a nema ko da mi ga rodi. E, jebi ga. Ne možeš sve da imaš. Ne. Nije lako biti žena. Nije lako biti ni muškarac. A ne. Ali kamoli komarac. Komarci, komarci, to su kao žmarci. A ne, a ne. Dobro si nam upremila, to piće i voda. To je to, kaže, kad ožedniš, da ne patiš. Nisi u Africi, brale. Da nemaš vodu, brale. Kako si ti ovako, gledajte? Brale. Nije ti lako. Ale, ale. I kako su malo otvorili prozor, ko za vrapca, bože. Štednja, evo. Evo. Evo, koliko mali prozorčić otvoren, brale. A može još više da se otvori? Ali ne, mozak je to. U mozgu ima svašta, a nije mašta. Ne. Ko se ne smijete, brale? Ko da ste dođi na struju u 2 mjeseca, brale, bože? Smej se. Kiša je opet snežana. Moju si mladost sebi odnela, a meni starost donela. I donela si pirinač, onaj tvrdi pirinač. Nemoj da jedeš grašak kameni, nego ga skuvaj sa rameni. Ništa mi drugo ne preostaje nego da se smijem. I sunce zagrejem. Sunce si ja. Ono mi prija.